Vijesti Radija Astra. Premijer Turske Recep Tayyip Erdogan izjavio je u srijedu da je njegova vlada spremna da pomogne razgovore Prištine i Beograda kako bi se doprinelo stabilnosti i bezbjednosti na Balkanu. Spremni smo da učinimo ono što je potrebno kao doprinos razgovorima Kosova i Srbije, što bi bio doprinos stabilnosti i bezbjednosti na Balkanu, rekao je Erdogan na konferenciji za medije u Prištini. Turski premijer je rekao da želi da vanredni izbori na Kosovu 12. decembra budu što uspješniji. Izrazio je uvjerenje da će se proces priznanja Kosova nastaviti poslije početka razgovora o tehničkim pitanjima Kosova i Srbije. Kosovo će imati našu podršku za učlanjenje u NATO, ukazao je Erdogan, ističući da je na Kosovu u okviru KFOR-a i turski kontingent od 530 vojnika. Turski premijer je ocijenio da je nezavisno od globalne ekonomske krize, privredna suradnja Turske i Kosova sa 120 miliona dolara 2008. godine, ove godine povećana na 210 miliona dolara. Opštinska skupština u Prizrenu proglasila je u srijedu poslije podne turskog premijera Recepa Tayyipa Erdogana počasnim građaninom Prizrena u znak zahvalnosti zbog doprinosa kojeg je dao za nezavisnost Kosova. Hiljade građana Prizrena i okoline u znak poštovanja prema turskom premijeru Erdoganu okupilo se je u centru grada Šadrvanu da bi mu zahvalili na podršku turske države koju je dala Kosovu prije, tokom rata i poslije rata. Trg Šadrvana je bio mali da bi primio sve oni koji su stvorili veličanstvenu atmosferu izražavanja zahvalnosti prijatelju Kosova. U obraćanju prisutnima premijer Erdogan je rekao da je Turska uvijek bila, da je i sada i da će ostati dobar prijatelj Kosova. Kosovo je lijepa i prosperitetna zemlja. Lokalni lideri svakim danom rade na procesima kroz koje je prošlo i kroz koje prolazi Kosovo. Turska će i dalje pomagati Kosovu koliko god da mu je ta pomoć potrebna, kazao je premijer Erdogan. Predavši ključeve grada predsjednik opštine Prizrena Ramadan Muja, kazao je da je Prizren privilegovan posjetom premijera Turske Erdogana i da tim povodom građani odaju duboku zahvalnost. Štampa u Prištini juče je ocijenila da je Tačijev kabinet oboren pod neprirodnim uslovima i to glasovima Demokratske partije Kosova koja je formirala vladu. Za odlazak vlade nisu glasali samo poslanici Demokratskog saveza Kosova i Alijanse za budućnost Kosova. Malo priznavanja Kosova, mnogo putovanja, puno polemika kao i razlaz koalicionih partnera samo su neke od momenata koji opisuju ovu vladavinu, ocjenjuje Koha Ditore. Vođena premijerom Tačijem sada u ostavci, vlada je legitimisana 9. januara 2008. godine sa 85 glasova za, dok joj je na dan kada je pala legitimitet oduzelo 66 poslanika, podsjeća pomenuti list. Koha Ditore navodi da u historiji izgradnje kosovskih institucija nakon rata ovo je prvi slučaj kada dva osnovna stuba vlasti padaju voljom najveće partije na Kosovu, Demokratskom partijom Kosova. Padu i raspuštanju vlade i skupštine je prethodila ostavka bivšeg predsjednika Fatmira Sejdiua 27. septembra i izlazak Demokratskog saveza Kosova iz vladajuće koalicije 18. oktobra. Centralna izborna komisija izradila je u srijedu operacionalni plan za vanredne izbore zakazane za 12. decembar, koji je dan ranije raspisao vršilac dužnosti predsjednika Kosova Jakup Krasnići. Predsjednica Centralne izborne komisije Valjdete Daka je na konferenciji za medije kazala da su u skladu svih zakonskih normi skraćeni periodi za ove izbore, tako da je prijava političkih subjekata počela od srijede i trajaće do 11. novembra, dok će predizborna kampanja trajati samo 10 dana od 1. do 10. decembra. Cika Daka je također pročitala izjavu u ime svoje institucije preko koje garantuje da će u suradnji sa političkim partijama organizovati demokratske, fer i transparentne izbore. Vršilac dužnosti predsjednika Kosova Jakup Krasnići pozvao je Evropsku uniju da njeni predstavnici nadgledaju izbore koji su zakazani za 12. decembar. Krasnići je poziv za posmatranje izbora uputio i ambasadorima zemalja koje su priznale nezavisnost Kosova. Posmatranje izbora iz Evropske unije poslaće snažnu poruku političarima i građanima i imaće veliki uticaj na kredibilitet i pouzdanost izbora, naveo je Krasnići u pismu upućenom predstavnici Unije za vanjsku politiku i bezbjednost Catherine Ashton. On je obavijestio Ashtonovo o političkom procesu kroz koji prolazi Kosovo, navodeći da je raspisao vanredne parlamentarne izbore za 12. decembar u skladu sa Ustavom Kosova i uz saglasnost političkih stranaka. Krasnić je naveo da je Centralna izborna komisija spremna da organizuje izbore.
borba protiv organiziranog kriminala na sjeveru kao i uspostava vladavine prava na cijeloj teritoriji Kosova i reforma policije su neki od ciljeva koje je novi direktor policije Kosova Rešat Malići objavio pred medijima. Upitan na postojanje paralelnih struktura na sjeveru Kosova, Malići je kazao da ne može ni odbiti ni potvrditi njihovo postojanje, prenosi KTV. Dok je za uključenost pripadnika kosovske policije u tim strukturama, novi direktor policije rekao da ako se tako nešto utvrdi, onda će inspektorat kosovske policije i ostali organi preuzeti odgovarajuće mjere. Malići nije dao puno detalja o oslobađanju biznismena iz Glareva Azema Morine, rekavši da se istraga privodi kraju. On je spomenuo započete projekte svog prethodnika Behara Selimija, za koje je kazao da će biti nastavljeni. Predstavnici vlasti Crne Gore i Kosova potpisali su sporazum o suradnji u oblasti odbrane i saopštili da žele još bolje odnose. Ministar za odbrane Crne Gore Borko Vučinić i ministar bezbjednosnih snaga Kosova Fehmi Mujota potpisali su u Podgorici memorandum o razumijevanju koji predstavlja okvir za suradnju u oblasti odbrane, prenosi Mondo. Crnogorski ministar odbrane je rekao da predstoji konkretizacija dogovorenog okvira suradnje u oblasti odbrane, a kosovski ministar je ocijenio da potpisivanje sporazuma svjedoči o tome da su odnosi Crne Gore i Kosova odlični. Oni su ocijenili da postoji volja za još boljim odnosima Podgorice i Prištine, iako ambasadori još nisu razmijenjeni. Poslanica Evropskog parlamenta Doris Pack izrazila je uvjerenje da će Kosovo na demokratski način prebroditi naredne procese. Poslije sastanka sa vršiocem dužnosti predsjednika Kosova Jakopom Krasničijem u Prištini, ona je kazala da se posljednji događaji na Kosovu odvijaju na demokratski način i istakla značaj da se vanredni izbori organizuju na demokratski način, prenosi Radio Slobodna Evropa. Pack je dodala da Kosovo treba da riješi unutrašnje pitanje kako bi bilo spremno da počne razgovore sa Beogradom, dok je činjenicu da se u Beogradu upućuju pozivi za izlazak kosovskih Srba na izbore, ocjenjuju kao pozitivan signal. Doris Pack se susrela i sa premijerom u ostavci Hašimom Tačijem i proglašena je za počasnog doktora Univerziteta u Prištini. Predsjedništvo Demokratskog saveza Dardanije na svom redovnom sastanku ocijenilo je da su potpuno spremni za vanredne parlamentarne izbore koje je raspisao vršilac dužnosti predsjednika Kosova. Na istom sastanku je također izvješteno o aktivnostima članova centralnog partijskog rukovodstva tokom posjete ograncima LDDA. Obavljene su sve neophodne pripreme za svečanost na kojoj će biti proglašena platforma za nacionalne izbore, a koja je zakazana za subotu 6. novembra, navodi se u saopštenju za medije. Također je rečeno da je osnovana i radna grupa za promovisanje platforme kao i za predizbornu kampanju. Potpredsjednik Alijanse za budućnost Kosova Bljerim Šalja uputio je primjedbu da se kratkim periodom za održavanje izbora stvaraju uslovi za moguću manipulaciju. U intervju za agenciju DPA Šalja je ocijenio da ovakvi izbori u kratkom periodu ostavljaju otvorena vrata za manipulacije. On je optužio premijera u ostavci Hašima Tačija da je uradio sve samo da bi izdejstvovao što je brže moguće organizovanje narednih izbora. Paradoks je da Demokratska partija Kosova glasa protiv samo sebe da bi izborila ubrzano organizovanje izbora, kazao je Šalja. On je također optužio Tačija za naloženje održavanja izbora prije nego se eventualno iz Haškog tribunala može vratiti lider Alijanse za budućnost Kosova Ramoš Haradinaj. Prema njegovim riječima, Tači želi da kreira hibridnu demokratiju i ličnu diktaturu. Demokratski savez Kosova u nedjelju održava 7. izbornu skupštinu svoje partije na kojoj će biti izabrani novi rukovodeći organi, uključujući i predsjednika partije. Vijest je objavio juče poslije sastanka predsjedništva LDK-a aktuelni lider Fatmir Sediju, koji je dodao da će nedjelja biti značajan dan za odluke koje očekuje LDK, ali nije jasno kazao da li će se kandidovati za dobijanje drugog mandata čelnika partije. Na pitanje o najavi predsjednika ogranka LDK-a u Suvoj Rijeci Salija Slanija u ponedjeljak za KTV o mogućoj kandidaturi gradonačelnika Prištine Ise Mustafa za lidera partije, Sidiju je rekao da svaki član LDK ima pravo da se kandiduje na izbornoj skupštini. Slovenački premijer Borut Pahor jasno je dao do znanja državnim čelnicima u Beogradu tokom svoje posjete u utorku da Srbija neće ući u EU bez neriješenog pitanja Kosova, pišu ljubljanske dnevne novine Delo. Prema pomenutim novinama, Pahor je po pitanju Kosova državnim čelnicima koji ove godine očekuju upitnik za članstvo u EU na veoma jasan način dao do znanja da Srbija neće ući u EU dok ne odgovori na to veoma teško pitanje. Borut Pahor je izrazio podršku Slovenije za pokretanje razgovora između Srbije i Kosova, nezavisno od kosovske političke krize, pišu ljubljansko Delo. Slušali ste vijesti Radija Astra. Slušajte nas i preko web stranice www.info-ks.net.
U nastavku našeg programa možete poslušati reprizu emisije Sportski mix koja počinje od 12 sati i 15 minuta. Svako dobro i do slušanja.